rešenja. Stara izreka kaže, napad je najbolja odbrana, a evo sada dopustili su Jamesu da sam krene. Prazan je gol! 1-0! Uputio loptu. Pogledajte gdje je bio James. Pomoćni sudija ništa nije pokazivao. Simović se bacio, ali je James iskoristio prijeć. Budelj. Sušić. Udarac. 1-1. 1-1. Izjednačio je Baštarević. Baštarević kao da se specijalizovao za udarce sa velike daljine. Neopisiva radost među našim igračima. Velšani treba da krenu sa centra. Do kraja utakmice još 10 minuta. Udarcem Baštarevića sa velike daljine.